Izgradnja vodovoda otpočela je u doboju početkom prošlog vijeka, daleke 1912. godine, a kompletan posao bio je povjeren bečkom preduzetniku Georgu Rumpelu. Nakon cijelog jednog vijeka, tokom kojeg je vodovodna i kanalizaciona mreža dograđivana i osavremenjavana, doboj danas raspolaže savremenim sistemom vodosnabdijevanja, izgrađenim po visinskim zonama. Trenutno je u funkciji oko 130 km vodovodne i 32 km kanalizacione mreže, dvije pumpne stanice, luke sa 19 bunara i rudanka sa 12 bunara. Dnevna proizvodnja vodovoda Dobo je u zimskom periodu oko 6.000 kubnih metara, a u ljetnom oko 8.000 kubnih metara. Novi kapaciteti vode neophodni gradu koji se intenzivno širi i pripremaju se kroz izvorište u pridjelu, gdje će biti obezbijeđen dodatni broj bunara i povećana isporuka vode na dnevnom nivou. Proizvodnja i potrošnja vode obavlja se kroz internu službu koja kontroliše 10.000 ugrađenih vodomjera u gradu Doboju. Sirova voda se prepumpavanjem sa bunarskih polja šalje u stanicu za hlorisanje gdje se vrši dezinfekcija kako bi ona bila u potpunosti bakteriološki ispravna i najvišeg mogućeg kvaliteta. Pitka, zdrava i stalno dostupna voda jedan je od osnovnih uslova kvalitetnog života i dobrog zdravlja. Laboratorija vodovoda redovno prati kvalitet vode, dok direktan nadzor nad kvalitetom vode i to na svakih 7 dana vrši akreditovana ustanova Institut za javno zdravlje Republike Srpske. Svjesni raznih ekoloških poteškoća sa kojima se u današnjem vremenu susrećemo, trudimo se da zadržimo ispravnost i kvalitet onoga što nam priroda daruje. Naša misija je da sačuvamo blagodeti koje posjedujemo, a prirodne resurse učinimo dostupnim i kvalitetnim kako bi svaki naš sugrađanin uživao u njihovim čarima. Voda je naše prirodno blago i zato se odnosimo prema njoj sa mnogo više poštovanja. Čuvajući vodu i sprečavajući njeno zagađenje, čuvamo svoju budućnost. Cilj nam je da zajedno sačuvamo naše dobre resurse i da svima obezbijedimo dostupnost i kvalitet osnovnog prirodnog blaga. Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Srdečan pozdrav, dobrodošli u najnovije aktualnosti iz grada Doboja. 20 neformalnih grupa iz Doboja potpisalo je ugovore sa Omladinskom bankom za realizaciju društveno korisnih projekata. Za realizaciju projekata potrebno je više od 56.000 konvertibilnih maraka. Jedan od 20 projekata koji će biti realizovan je Okreni se, opremi se. Ovo je projekat učenika smjer kulinarski tehničar Dobojske ugostiteljske i trgovinske škole koji podrazumijeva izradu muške i ženske kabine za preslačenje, čime bi se olakšao proces odvijanja praktične nastave. Sada obavljamo, kako se zove, u jednom malom prostoru, tu prostor je možda smetar, smetar, taj prostor je da tu, nažalost, idu jedno po jedno, ne idu odvojeno, muškarci, žene idu jedno po jedno. Mi prvo puštamo dame ispred sukupa, idemo mi i to naravno usporava proces prakse, usporava mnogo. Sredstva za realizaciju projekata Geokutak i Praksom do znanja dobile su i gimnazija i medicinska škola u ovom gradu. Gimnazijaci će opremiti kabinet za geografiju, a učenici medicinske škole će nabaviti neophodnu opremu za izvođenje praktične nastave. Pokušavamo da nabavimo intramuskularni simulator za aplikaciju lijeka i time bi učenici na tom simulatoru naučili pravilnu primjenu lijeka. Nabavljanje nekih osnovnih sredstava, globusa, projektora, platna, pošto karte se već duže vremena ne proizvode, tako da je bilo potrebno modernizovati kabinet geografije iz prostog razloga što su karte već godinama izbačene iz prakse što se tiče nastave. Realizovat će se i projekat Akordima protiv predrasuda sa ciljem integracije osoba sa invaliditetom u normalne socijalno-društvene tokove života. Nabavka je prvenstveno akustičnih bubnjeva. Cilj je da se organizuje događaj gdje bi bili prisutni i osobe sa invaliditetom i zdravi ljudi, da bi kroz neformalne razgovore, komunikaciju
razmijenili mišljenja o problemima s kojima se susreću osobe sa invaliditetom. Ukupno će se realizovati 20 projekata, a za njihovu realizaciju potrebno je 56.660 konvertibilnih maraka. Sredstvo u iznosu većim od 20.000 konvertibilnih maraka obezbjeđuje grad Doboj, fondacija Mozaik oko 14.000 maraka, a sa sredstvima učestvuju i neformalne grupe. Sama činjenica da je u ovoj godini, 2023. godini, dodijeljeno 20 ovih grantova. Ima tu i sredstva u jednom dijelu gdje i sami korisnici učestvuju, tako da sve veći interes pokazuje da ljudi žele na ovom prostoru da ostanu i da pokrenu mali biznis i da se bavi nečim što je zaista, kako i sam projekat kaže, društveno korisno. 7 godina u Doboju realizuju se društveno korisni projekti preko Omladinske banke uz podršku Gradske uprave i Fondacije Mozaik. Do sada je podržano 46 projekata i jedan mikrobiznis. Kada govorimo o našoj saradnji, prošle godine smo potpisali memorandum na period od 2023. 2026. godine, kojim smo se obvezali da u naredne 4 godine podržimo oko 50 projekata i 12 mikrobiznisa. Kao onako koje je od početka u odboru Omladinske banke Doboj, mogu reći da smo na početku imali jako puno poteškoća da animiramo mlade ljudi da pišu projekte. U toku godine dešavalo nam se da imamo po 3 javna poziva da bismo realizovali 5 društveno korisnih projekata, a evo sad nakon 7 godina u prvom javnom pozivu imamo 20 projekata. To mislim samo govori za sebe koliko je Omladinska banka Doboj postala prepoznatljiva u ovom gradu. Fondacija Mozaik u 50 lokalnih zajednica u BiH podržava program Omladinske banke. U prvom javnom pozivu podržali su 514 projekata i 53 mikrobiznisa ukupne vrijednosti 1.050.000 konvertibilnih maraka. Srce se svetoj reči otvori. Naziv je izložbe otvorene u Narodnoj biblioteci u Doboju povodom 80 godina od smrti srpskog pjesnika, esejiste i diplomate Jovana Dučića. Autor izložbe je bibliotekar Anica Narić. Na izložbi posvećenoj 80. godišnjici od smrti srpskog pjesnika, esejiste i diplomate Jovana Dučića na 12 panoa i 12 izložbenih vitrina predstavljen je njegov književni i diplomatski rad. 2 mjeseca pripremana je ova izložba, korištena je građa koju posjeduje Dobojska biblioteka. Izložena je i jedna knjiga njegovih sabranih dijela. U pitanju je 3. i 4. knjiga iz ciklusa Carski soneti i Plave legende, kao i izdanje putničkih pisama Gradova i Himera, koju je objavio u izdanju Srpske književne zadruge 1940. godine. Oni koji posjeti izložbu mogu mnogo toga da saznaju o njegovom diplomatskom radu. O boravku u Rimu, Ženevi, da je bio u Ženevi stalni delegat pri Društvu naroda, pisao je puno te rodoljubive pjesme. Za vrijeme boravka u Americi odrekao se ideje jugoslovenstva, jer on je bio prvo politički predstavnik Kraljevine Srbije, pa Kraljevine SHS i na kraju Kraljevine Jugoslavije. Kada je saznao za zločine na srpskim stanovništvom u okviru NDH, onda se on okreće isključivo srpskom narodu i proziva i jugoslovensku vladu u otadžbini i onu u izbjeglištu, što nisu ništa učinili za zaštite srpsko stanovništvo na tim područjima. Poznato je da je sve što je Dužić stekao kao književnik i diplomata ostavio svom rodnom Trebinju. On je podigao u Trebinju prvi spomenik u svijetu Njegošu, također spomenik oslobodiocima Trebinja, to vezano za Prvi svjetski rat, koji je napravljen po njegovim skicama i ostavio je svoju vrlo bogatu biblioteku, a legat Dučić je danas čuva Trebinjska biblioteka. On je u svom testamentu zaželio da bude sahranjen u svom Trebinju i 2000. godine taj njegov zavjet je ispunjen. Želio je da bude sahranjen u jednoj crkvi koja bi bila nalik onoj koja je sagrađena na Kosovu, a isto se zove Gračanica. Danas on počiva u Hercegovačkoj Gračanici. Najčitanije Dučićevo djelo u Dobojskoj biblioteci jeste Blago cara Radovana. Stihovi se slabije čitaju. Uprkos tome, bibliotekari ne zaboravljaju na kojoj polici stoje njegove knjige. Ja kao bibliotekar nisam, zato što ću ja uzeti knjigu i malo pogledati nešto pa da vidim, pa da pročitam malo te stihove. Na kraju
malo sam čitala više prozu Dučićevu jer me zanimalo. Nakon izložbi posvećenih Ivi Andriću i Meši Selimoviću, Dobojska narodna biblioteka priredila je izložbenu postavku posvećenu životu, radu i stvaralaštvu pjesnika, esejste i diplomate Jovana Dučića, a u povodu 8 decenija od njegove smrti. Detalji koje ne znaju svakodnevno ljudi, između ostalog je da ta čuvena knjiga Blago cara Radovana, koja je izuzetno čitana, je knjiga koju je on sam finansirao da bi je izdao. Ili recimo posljednja knjiga poezije koju je pisao je izašla na dan kada je on umro i sahranjen jedan primjerak sa njim. Prosto, postoje zanimljivosti iz života, ali postoje i one činjenice koje predstavljaju vrijeme u kojem je Dučić živio. Izložba nije slučajno nazvana Srce se svetoj reči otvori. Riječ je o stihu iz Dučićeve pjesme Kob, koju je posvetio prijatelju i pjesniku Milanu Rakiću povodom njegove smrti. Zdravo, je li vaša kafa i čaša obične vode? Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Bilo bi to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje emisije Aktuelno u Doboju. Gledajte nas i sutra u isto vrijeme. Doviđenja.